Avgusta 2013. godine u Boru je osnovan prvi street workout klub Kubars, a nakon samo dve godine članovi kluba organizovali su i prvo takmičenje u ovom sportu. U borskom naselju Četvrta Mesna u parku Lavirint nadmetalo se 40 mladića u 6 disciplina. Pa organizacija protekla dobro, planirali smo ono takmičenje još odavno, ali sad smo uspeli nekako da ga napravimo. Došli oko negde 40 takmičara, došli su iz Bosne, Makedonije, iz Novog Sada, Kosovske Mitrovice, Negotina, Kladova i Knjaževca. U koliko se disciplina takmiče? Ima 6 disciplina. Freestyle, apsolutni zgibovi, zgibovi, sklekovi, propadanje sklekovi za devike. Pobednik u svakoj disciplini dobit će medalju i diplomu, a pobednik na celom takmičenju dobija pehar. Na takmičenju je bilo učesnika iz čitave Srbije, ali i van granica naše zemlje, a najduže je putovao mladić iz Makedonije, koji je inače osvojio zlatnu medalju u disciplini freestyle. Kaže da je zadovoljen organizacijom takmičenja i gostoprimstvom Borana. Ja sam Gordan Krstić, dolazim iz Makedonije, od Kumanova i putovali smo 7 sata. Koliko se dugo baviš street workout? Godinu i 8 meseca. I zašto te baš privukao taj sport? Pa eto, od maleća hteo sam ono da radim, kako da kažem, u vid nešto što je gimnastika i to. U vid na gimnastike. Koliko je u Makedoniji popularan street workout? Pa nije mnogo, ima, radimo samo u Kumanova i u Skopje. Nije mnogo, samo dva grada. I šta očekuješ od ovog takmičenja ovde? Ba, super je bilo sve, družba i to je da. Street workout je relativno novi način vežbanja, ali zahvaljujući entuzijazmu uličnih gimnastičara iz Bora, za vrlo kratko vreme zauzeo je posebno mesto i u borskom sportu. Street workout objedinjuje elemente gimnastike sa klasičnim bodyweight vežbama, a sve je zajedno ukomponovano u slobodan stil u kom sve postaje atraktivno i puno zabavnije od klasične gimnastike.